Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Mandatar za sastav nove vlade Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će, kada je u pitanju sastav buduće vlade, za njega biti najvažniji rad i rezultat. Za mene je politika pitanje rezultata, a ne ljubav i mržnje. I nije mi bitno da li nekoga volim ili ne, nego da li jeste ili nije u stanju nešto da uradi. Zato što rezultat ne volim samo ja, nego ga svi vole. I još je važnije, svima je potreban. Vučić je izjavio da tim koji će činiti novu vladu treba da mu pomogne da oživi energiju i veru građana koji su glasali kako bi je pokrenuo i nepovratno promenio Srbiju. Srpska nacionalna aviokompanija Air Srbija podržat će u 2016. godini 100.000 radnih mesta širom Srbije i ostvariti doprinos nacionalnoj privredi od 1 milijarde dolara prema najnovim prognozama britanske konsultantske kuće Oxford Economics. Od toga Air Srbija će omogućiti zaposlenje za 13.230 ljudi i doprineti srpskoj privredi sa 210 miliona dolara, obavljajući svoju osnovnu delatnost koja podrazumeva i potrošnju goriva, troškove održavanja i rad sa domaćim dobavljačima. Kiša praćena gradom veličine klikera koja je juče zahvatila Staropazovačku opštinu bila je neujednačena i lokalnog karaktera. U Staroj Pazovi, na Petrović Salašu i u Starim Manovcima palo je 40 litara kiše po kvadratnom metru, u Novoj Pazovi 30, u Surduku i Vojki padavina jedva da je bilo. Od jakog pljuska polegli su kukuruzi i suncokreda na soji i povrtarskim kulturama, vidljiva su oštećenja od leda. Dejstvovala je i protivgradna zaštita, a po rečima agronoma Marke Hric, padavine su usevima došle u pravi čas. Vanredna akcija za prašivanje komaraca u podunavskim naseljima Staropazovačke opštine biće održana 3. ili 4. augusta u zavisnosti od vremenskih prilika, a druga redovna na teritoriju čitave opštine planirana je za polovinu avgusta, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Nikola Milaš, načelnik odeljenja za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine. Ivan Aleksić, biolog Zavoda za biocide i medicinsku ekologiju u Beogradu, potvrdio nam je da su u Beogradu izolovani komarci zaraženi virusom zapadnog Nila i da teorijski postoji opasnost i po građane opštine Stara Pazova. Dr. Dalibor Kujundžić, PR Doma zdravlja, je podsjetio da su prošle godine u Staropazovačkoj opštini registrovana 3 ili 4 slučaja zaraze kod ljudi i naglasio da ukoliko se posle ujeda komarca pojave temperatura ili povraćanje, treba potražiti pomoć lekara. 2. augusta hram Svetog Ilije u Staroj Pazovi proslavlja hramovnu slavu koja je ujedno i proslava slave mesne zajednice Stara Pazova. Tim povodom će od ponedeljka od 8 časova do srede za saobraćaj motornih vozila biti zatvoren deo Svetoslavske ulice i ulice Vuka Karadžića u Staroj Pazovi. Potrebnom saobraćajnom signalizacijom će biti zatvoren deo Svetoslavske ulice, tačnije od ulice Partizanske i ulice Vuka Karadžića do ulice Partizanskog podunavskog odreda. Takođe, saobraćajnom signalizacijom će saobraćaj za motorna vozila biti usmerena na ulicu Branka Radičevića i ulicu Jana Sikore. Jedna od najvećih organizovanih rekreativnih višednevnih plovidbi u Srbiji, Regata Reka, u organizaciji Turističke organizacije Stara Pazova i ove godine od 30. jula do 13. augusta, u pratnji velikog broja nautičara iz svih krajeva Srbije, savladaće rutu dugu od oko 400 km za 15 dana. Regata će isploviti u subotu 30. jula u 9 časova iz Starih Banovac. Ove godine se očekuje učešće preko 70 čamaca sa preko 250 ljudi. Po prvi put učesnici će ploviti i van granica Srbije. U svim mestima pored kojih regataši budu prolazili organizovani su brojni programi. Jedan od ciljeva regate je afirmisanje i oživljavanje plovnih puteva, ali i razvoj turističkih potencijala opština i gradova kroz koje regata prolazi. Subotnje veče u Staroj Pazovi biće u znaku koncerta mladih talenata iz Staropazovačke opštine. Koncert ozbiljne, zabavne i rock muzike počinje u 20 časova na platovu ispred pozorišne sale. Ovo će biti 5. koncert ove vrste u organizaciji Kancelarije za mlade, Centra za kulturu i Narodne biblioteke, koji pokazuje da ima dosta mladih koji žele da pokažu šta znaju. Narednih dana nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Maksimalna temperatura kretaće se uglavnom od 33 do 35 stepeni Celzijusa, a očekuju se i tropske tople noći jer se minimalne temperature neće spuštati ispod 20 stepeni. Sutra u Staroj Pazovi očekuje nas pretežno sunčano vreme, temperatura oko 34 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.